U subotu i nedelju, tačnije 1. i 2. aprila, u organizaciji Karate Saveza Bosne i Hercegovine i Tehničke organizacije Karate Saveza Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu je održan veliki karate turnir pod nazivom PH Sarajevo Open. Na turniru je nastupilo 868 takmičara iz 105 karate klubova iz 5 država. Prvog dana takmičenja iz KBS Master Rukavac nastupili su 4 takmičara i osvojili 3 medalje, od čega jednu srebrnu i 2 bronzane medalje. Srebrnu medalju je osvojila Ahira Avdić kategorija karate seniorke, dok su bronzane medalje osvojili Omer Salkić i Mahir Kasumović u kategorijama dječaci karate 8 godina. Nažalost, ostala 3 predstavnika našeg kluba, Faris Musorović, Vedan Musorović i Aydin Halović, su ostali bez medalja. Ovo je ujedno bio i turnir koji se boduje za reprezentaciju Bosne i Hercegovine u uzrasnoj kategoriji djeca za odlazak na balkansko prvenstvo koje se održava u maju u Crnoj Gori. Prvog dana BH Sarajevo Open nastupile su takmičarke KK Sensei iz Turije, uzrasnih kategorija djeca i seniori, na kojim se okupilo 875 takmičara u blizu 1000 kategorija iz 105 klubova i 5 država. KK Sensei i Turija predstavljali su Majda Baraković u katama 9 godina, Armin Halilović u borbama 11 godina, Emra Homerović u borbama također 11 godina, Adin Hodžić u borbama 11 godina, Mija Hamustapić u borbama 13 godina i Amar Muratović u borbama 13 godina. Mladi takmičari KK Sensei imali su zapažene nastupe, a u konačnici osvojili 2 srebrne medalje. Medalje su osvojili Armin Halilović i Adin Hodžić. Ovo je ujedno bio izborni turnir koji će uz državno prvenstvo krajem aprila u Zenici odrediti putnike na balkansko prvenstvo za djecu koji će se održati krajem maja u Baru u Crnoj Gori.